Evo, uvaženi gledalci, mi smo opet u studiju jutarnjeg programa i nastavljamo dalje. Na sjednici lokalnog parlamenta koja je zakazana za 17. jun, jedna od bitnijih tačaka dnevnog reda biće predlog odluke o završnom računu budžeta za 2021. godinu. A o svim detaljima koji će biti prezentovani odbornicima i javnosti razgovaramo sa gospodinom Zoranom Šoškićem, sekretarom Sekretarijata za financije, razvoj i preduzetništvo. Gospodine Šoškiću, dobro jutro i hvala na vremenu izdvojenom za jutarnji program. Dobro jutro. Dobro jutro, evo još jedno od mene. Kao što smo već pomenuli, na sjednici lokalnog parlamenta bit će riječ o predlogu odluke o završenom budžetu za 2021. godinu. Šta je zapravo karakteristično i zapravo šta je obilježilo budžet za prethodnu godinu? Kao što vam je poznato, ova lokalna vlast koja je sad ovo lokalno rukovodstvo je 10.5. preuzelo funkciju upravljanja lokalnom samoupravom, tako da je naišlo na niz problema, a jedno od ključnih problema je bilo veoma malo novčanih sredstava na računu. Budžeta opštine Nikšić bilo je svega 1,5 milijuna evra, iako je po 31.12. ili pod 1.1. na računima bilo 4.700.000 evra. Prethodno rukovodstvo se trudilo u oči izbora da što više tih sredstava potroši, tako da su neracionalno sve to što je potrošeno, fakat uloženo u grad, ali je neracionalna potrošnja bila i to je čisto bila jedna vrsta predizborne potrošnje budžetskih sredstava. Tako kada je predsjednik Kovačević došao na mjesto predsjednika, bilo je svega 1,5 milijuna evra, i ne samo 1,5 milijuna evra, nego što je budžetom za 2021. godinu, što nije bilo predmet potrošnje budžeta 2012. 19. i niz godina, unazad uvedene neke nove potrošnje u budžetu koje nijesu znači bile, koje su opteretile budžet samo za prošlu godinu oko 1.100.000 i nešto, 1.130.000 evra. Tako mogu kazati, primjera radi, da je samo otišlo u prošloj godini oko 245.000 evra na subvencije za mlijeko. To su fakat trebalo je davati. Međutim, 2013. kada je Grbović došao na mjesto predsjednika, on je ukinuo te i ostavio obaveza 189.000 evra neizmirenih obaveza individualnim poljoprivrednim proizvođačima. Mi smo čak i povećali sa 3 centa otkupna po litru mlijeka na 4 otkupna centa, znači to je opravdano, ne kritikujemo što je to urađeno, ali je to urađeno znači u vrijeme izborne godine. Isto tako, uvedene su i za žensko preduzetništvo, subvencije za žensko preduzetništvo, uvedene su subvencije za socijalno stanovanje, za što je potrošeno 190.000 evra, za žensko preduzetništvo 40.000 evra, za nevladine organizacije 54.000 evra, za niz drugih stavki, oko 12-13 stavki koje nijesu bile predmet oporezivanja. Znači, budžet za prošlu godinu je opterećen, koji je izvršen, je bio 1.130.000 evra. Pored toga, u 11. mjesecu 2020. godine, iako je bilo deponovano kod Nikšićke banke 3 milijuna evra, a na računu bilo još 1.000.000 evra, 1,5 milijuna, podigli smo pozajmicu od 800.000 evra od egalizacijenog fonda. Samo da bismo fiktivno, ja kažem opština, ne mi, nego prethodna vlast, ali to je opština, da bismo fiktivno uvećali stanje pod 31.12. da bi ono bilo što više. Znači, sigurno 1 milijun evra je manje realno stanje da to nije odrađeno bilo novčanih sredstava na račun. Isto tako, proknjižili su po 31.12. oko 240.000 evra, a platili ih u 2021. godini, a imali su sredstava opet da bi fingirali završne račune. Znači, ako uzmemo, primjer radi to, 1 milijun evra, i ako uzmemo sve ove obaveze, ne da su ostavili 1,5 milijuna evra, nego je duboko bilo u minusu. Tako, morali smo, čim smo došli, ja sam 21.6. stupio na funkciju kao vršilac dužnosti, preduzeti mjere, određene mjere finansijske konsolidacije, koje su podrazumijevale bolju naplatu lokalnih i javnih prihoda, ono tamo gdje možemo da utičemo, i racionalizaciju u potrošnji budžetskih sredstava. Tako da te mjere racionalizacije, naročito naplate poreskih potraživanja naših, dali su izuzetno dobre rezultate, tako da je prošla godina što se tiče sopstvenih prihoda bila najbolja od svih u nizu zadnjih godina, tako da je ta naplata sopstvenih javnih prihoda bila veoma, veoma, veoma dobra. S tim što da kažem da smo nenaplaćenih potraživanja
imali preko 16 miliona evra. Od tih 16 miliona je sigurno, što se tiče poreza na nepokretnost i ostalih lokalnih javnih prihoda, viša polovina je nenaplativih, zato što je zbog zastarelosti, naročito što je i poznato velikom broju građana, preko 5 godina, znači zastarelo je potraživanje po tom osnovu. Jednu činjenicu samo da kažemo kod tih nenaplativih potraživanja je činjenica da blizu 70 naših sugrađana kao fizičkih lica duguje oko pola miliona evra. I sigurno je oko 2/3 od toga zastaralo. Znači, to je zasigurno u nekoj uređenijoj malo državi nego što je ova naša, ovo bi bilo diskutabilno za neke državne organe da vidimo zašto je to namjerno ili je nenamjerno odrađeno da zastaraju tolika potraživanja lokalne vlasti, sredstva u stvari poreskih obveznika, sredstva poreskih obveznika. Tako da, jednom riječu, bilo je dosta problema, bilo je dosta izazova, međutim, na kraju, financijski gledano, opština je veoma dobro poslovala. Na računima banaka ostalo je 6 miliona i 955 hiljada evra. Taj saldo je mogao da bude i veći za 1 miliona 45 hiljada evra, ali jer se radi o jednom ustupljenom prihodu za korišćenje voda u izuzetno povoljnim uslovima, što ministarstvo nadležno poljoprivrede nije uradilo, odnosno uprava za vode, jer mi na to ne možemo da utičemo, znači za korišćenje voda u izuzetno povoljnim uslovima od strane elektroprivrede koji su dužni da plaćaju tu naknadu. Znači taj saldo bi bio više od 8 miliona evra da smo naplatili to, ali na to nismo mogli, mi bismo ga sigurno naplatili da smo bili u prilici. Našli bismo instrumente shodno zakonu o poreskoj administraciji da to naplatimo, međutim nismo mogli, tako da generalno gledajući financijskog aspekta što se tiče situacije više nego dobra i jedna od najboljih u Crnoj Gori, ako ne i najbolja, tako da možda izuzimajući opštinu Budva. Tako da što se tiče drugih aspekata, primjer radi, da u strukturi, iako je to najbolje, sopstveni i zakonom ustupljeni prihodi čine svega 13,8 miliona evra od 21 milion i od 26 miliona i 171 hiljadu evra. Svega čine 13 miliona i 800 i nešto hiljada evra. To je također najbolje u odnosu na sve prethodne godine. Međutim, to je svega 53% od ukupnih prihoda. Sve ovo su donacije i transferi. Znači, zavisimo i sredstva prenešena od prethodne godine. Znači, ova opština faktički zavisi od donacija, od egalizacijonog fonda i, nažalost, što je ova struktura sopstvenih i zakon ustupljenih prihoda kreće se tu neđe u istom razmaku, znači to je posljedica nerazvijenosti naše opštine, loše privrede. To jedino se može popraviti ne aktualnom vlašću, nekakvim racionalizacijama, niti ja tu mogu, ni bilo ko drugi odraditi s ovoga mjesta, nego privlačenje domaćeg inostranog kapitala, gdje će doći do novog zapošljavanja, stvaranja nove vrijednosti, a samim tim i većeg ubiranja opštinskih lokalnih javnih prihoda, a samim tim i zajedničkih prihoda preko svih onih instrumenata koje država i naša lokalna samouprava daje. To bi znači karakterisala ukratko, veoma kratko, prošlu godinu. Da, jasno. Kad već govorimo o budžetu, malo ćemo se osvrnuti na tu strukturu budžeta, u stvari koliko je te strukture, odnosno koliko je najviše sredstava utrošeno kad govorimo recimo o kapitalnom budžetu, operativnom budžetu. Upravo ovo, kad sam kazao sa financijskog aspekta, situacija je više nego dobra. Međutim, struktura našeg budžeta je izuzetno nepovoljna. Nepovoljna i sad. Nepovoljnija možda bila i prethodnih godina, mada se to na određeni način fingiralo, jasno, prikrivalo se na određeni veoma vješ način. Šta hoću da kažem? Ona je u strukturi 9%, ali zvanično je 9%, ali ona je u stvari 10% zbog nekih prenešenih, ali i vas i vaše gledalište, da ne zamaram, jer je malo kompleksnija situacija. Znači, zvanično 9% je bilo u strukturi kapitalni budžet, a 91% je bio operativni budžet. Ili, ako to kažemo, koliko je otišlo na 15% od toga budžeta otišlo na vraćanje duga, 9% je znači, ili 10% da kažem, otišlo na kapitalne investicije, a 75% otišlo u tekuću potrošnju, znači, što je znači izuzetno loša struktura potrošnje budžetskih sredstava. Također, ta 2013. to je bila neuporedivo gora nego što je ovo 2014. 2015. Ako se izuzme kolektor za prečišćavanje otpadnih voda, mi u prošloj godini iz kreditnih sredstava nismo koristili ni jedan evro.
Nismo se zadužili, ovo je išlo sve iz sopstvenih sredstava, za razliku od 13. 14. 15. i tako dalje. Koristili smo kreditna sredstva u visini od 14,2 miliona za kolektor za prečišćavanje otpadnih voda. I u strukturi kapitalnih investicija, te investicije su činili i 90%, tako da smo imali u razvoj grada, u kapitalne investicije, po 300, 600, 700 hiljada evra, što je trebala jedna mjesna zajednica u opštini Nikšić, i to ne velika da bude potrošnja budžeta. Znači, ako gledamo sa ovog aspekta, potrošnja budžeta je veoma loša, ali je neuporedivo lošija bila svih prethodnih godina. Znači, malo se pažnje vodilo razvoju grada, razvoju komunalnih djelatnosti i mnogo čemu drugome, da sad ne obrazlažem. Da, jasno, jasno. Evo, kada ste već pomenuli naplatu poreza, pomenuli ste to i da ste zadovoljni kako koliko je naplaćeno zapravo od svih naših sugrađana, a šta je s ostalim i prihodajima i taksama? Kako ste tu zadovoljni? Da li sve ide, odnosno, po planiranoj toj stigmatizaciji? Da. Nenaplaćeni potraživanja po 31.12. ili pod 1.1.2021. godine je bilo preko 16 miliona evra. Znači, ove mjere naše racionalizacije, a postupajući po preporukama DRI, Državne revizorske institucije, koja je nas i sve ostale druge opštine uglavnom kritikovala zbog loše naplate poreskih sopstvenih javnih prihoda, preduzeli smo upravo mjere na naplati tih poreskih javnih prihoda. Tako da smo u prethodnoj godini samo na ime poreza na nepokretnost naplatili 1.100.000 evra više nego što je naplaćeno u 2020. godini, ili dosta više nego svih prethodnih godina, jer nije bila također loša 2020. godine, a prošla godina je bila, naplatili smo 6.530.000 evra po tom osnovu poreza na nepokretnost. Ako kažemo da su oko 6 miliona, oko 5 miliona su za pravna lica, oko 1,5 miliona, oko 1 milion evra za fizička lica, porez na nepokretnost je utvrđen i taj porez. Znači, mi smo naplatili oko 530.000 više zastaralog nekog duga pod pretpostavkom da smo naplatili sve iz te godine. Isto tako, za prirez smo naplatili više nego što je bilo prethodnih godina, za oko 70.000 evra. Više smo naplatili za takse koje su iznosili 122.000. Prirez porezu na dohodak fizičkih lica iznosio 1.670.000 evra. Naknade koje mi naplaćujemo su iznosili 1.045.000 evra. Znači, ova struktura što se tiče sopstvenih prihoda je dosta solidna. Moglo je i bolje, primjer radi, da se preduzimile ove mjere od početka godine, sigurno bi još 1.000.000 evra više je naplaćeno. Međutim, zbog tek se stupilo na vlast u petom mjesecu, tako da nismo mogli više. Što se tiče zajedničkih prihoda, mi tu ne možemo, tu su konstantni ti prihodi što ubira država i oni se uvijek kreću tu blizu 4 miliona evra. Tu je najviša stavka 2,5 miliona evra što se tiče poreza na dohodak fizičkih lica. Kazao sam za ovu naknadu koju smo mi planirali, 1.630.000, nije naplaćena prošle godine, naplaćena u prvom kvartalu ove godine od strane uprave za vode, a onda oni nama, jer su to zakon ustupljeni prihodi, ustupaju 70% tih prihoda, tako da bez obzira što imamo većinski, nije nam data mogućnost da učestvujemo u postupku, što je po meni, iako nijesam pravnik, odlučivati o nečim pravilima i pravnim interesima, a ne dati mu mogućnost da učestvuje u postupku, mislim da to nije u redu. Da, jasno. Ono što se mora isteći jeste da lokalna uprava izdvaja i sredstva za javne ustanove i preduzeće čiji je osnivač opština. Prosto, da li je tu bilo nekih nepredviđenih izdataka? Opština Nikšić veoma velika sredstva izdvaja, što za javne ustanove, ona izdvaja oko 1,5 miliona evra. Samo za naše javne ustanove, za ovih 5-6 naših ustanova, izdvajamo za televiziju, prošle godine smo izdvojili 680.000 evra, 590.000 evra za sportski centar. Za parking prostor 75.000 evra, za turističku organizaciju 70.000 evra. Za pružanje komunalnih usluga javnom komunalnom preduzeću blizu 1.400.000 evra i preduzeću vodovod oko 400.000 evra. Znači, to su veoma, veoma velika sredstva koja smo... Bilo je tu nekakvih nepredviđenih što se tiče potrošnje. Mi smo, primjer radi, morali oko 25.000 evra samo u prošloj godini da isplatimo otpremnine, ne otpremnine, nego naknade po prestanku funkcije za direktora javnih ustanova koji su se prijavili za to. Isto tako,
Oko 225.000 evra smo isplatili za opštinske funkcionere i rukovodeća lica koji su se prijavili za tu novčanu nadoknadu po prestanku funkcije na godinu dana. Znači oko 250.000 evra je samo koštalo te nepredviđene okolnosti koje su teretile rezultat poslovanja prošle godine. A ukupno će te koštiti oko 500.000 ove naknade po prestanku funkcije opštinu Nikšić. To je jedna također oko 450.000 evra je koštalo nepredviđeni, koje znači ne možemo nikakvim budžetom planirati, niti možemo ih planirati, su sudske presude iz prethodnih godina, ne znači iz 2021. godine, koje su nam poznate, i one su budžetom prikazane 80.000 evra, a znači sve ove presude iz prethodnih godina iznosili su 450.000 evra. Znači to je jedan ogroman izdatak koji je neplaniran, a nažalost ne možemo ni dan danas znati jer je ogroman broj tih sudskih predmeta i po faktičkoj eksproprijaciji koje sam govorio na jednoj skupštini gdje je prethodna vlast asfaltirala ulice, a da prethodno nije to zemljište oduzela od tih koji su željeli da im se asfaltiraju te ulice, kasnije su oni našli zakonsku mogućnost da tuže lokalnu upravu i uzeli su ogromna sredstva i pojedini sporovi se i dalje u toku. Dobijali su ljudi po 20.000 evra zato što smo im do kuće doveli asfalt. Tako da, da su to neke nepredviđene. Yes. Bile tu još nekakvih sitnih, ali mislim to bi moglo da bude ono najkarakterističnije što je od nekih nepredviđenih troškova koje su karakterisale prethodnu godinu. Ali kada već govorimo o izdacima za preduzeća, vi ste tu i podrška i pomoć nevladinom sektoru. U kolikoj mogućnosti i na koji način im pomažete? Prethodne godine nije bilo, 2020. pošto posmatramo fiskalno 2021. godine, 2020. godine nije bilo izdvajanja po tom osnovu. Prošle godine je bilo par stotina evra manje od 50.000 evra. To je prethodna vlast također raspisala javni poziv i podijeljeno je znači nepuno 50.000 evra. Išao je javni poziv, ko se prijavio dobije to. Ove godine također je za određene svrhe raspisano. Tako da što se tiče nevladinog sektora, te pod prošlom godinom su izmirene obaveze 50.000 eura. Da, šta očekujete? Kako će proteći glasanje o odluci završnog budžeta za ovu 2021. godinu? Čujte, ovaj budžet je najtransparentniji od svih ostalih budžeta. Lično, meni ili vladajućoj možda neke stvari ne odgovaraju. Međutim, smatram da poreski obveznici od kojih žive ova lokalna samouprava moraju da znaju kako je stanje. Neko bi možda i prikrio pojedine podatke, ovo što ja iznosim, međutim ne možemo ih prikrivati. Treba građanima reći ono kakva je situacija i gdje se nalazimo. Tako da je izuzetno je transparentan ovaj budžet, za razliku možda od drugih. Mislim da neće biti mnogo tih postavljenih pitanja jer je ama baš sve taksativno navedeno gdje se troše sredstva poreskih obveznika. Tako da neće biti ni razloga da se ne usvoji ovakav završni račun budžeta za narednu godinu. Tako da. A kada je u pitanju naredna godina i realizacija budžeta, to je 2022. godina, da li se teče po predviđenom planu? Pa veoma je teško u ovoj 2020. godini, jer Crna Gora, sad smo vidjeli da i Nikšić i Crna Gora i zemaljska kugla zavisi od nekakvih sporadičnih stvari, kao što je ova geopolitička situacija u Ukrajini i u Rusiji. Tako da se sve to najbolji eksperti iz oblasti ekonomije nisu mogli predvidjeti da se sve ovo može reflektovati na zemlje, naročito na zemlje Balkana. Također, možda neke mjere koje su uvedene, da ih sad kritički se ne osvrćemo, da se ja imao moj stav od početka, što smo uvodili, način na koji smo uvodili, kako smo ad hoc ulazili u pojedine priče, se negativno odrazilo na punjenje budžeta. Ja se trudim da što više budžetskih sredstava ne ide u tekuću potrošnju, da što više ide tamo u razvoj, da ide u komunalne djelatnosti, na osposobljavanje javno-komunalnog preduzeća. U problemima nam je ogromni javno preduzeće Vodovod i kanalizacija, jedna od najboljih firmi u Nikšiću, ne samo u Nikšiću, dovela je na rub propasti. I samo jednom entuzijazmu mladog čovjeka, direktora, ta firma još uvijek opstaje. Tako da je u velikim dubiozama, mi smo njima ove godine na ime pozajmice, jer mi ne smijemo
na osnovu zakona o državnoj pomoći da dajemo pomoć privrednim subjektima, ali mi smo, ako da im nismo ustupili 100.000 evra, možda bi, ne bismo imali vode, bilo kao pozajmicu smo morali da im dadimo, a moramo naći nekakvu mogućnost da im pomognemo i na druge načine, jer ako stane vodovod, onda neće stanući i grad, nećemo biti vodosnadbijevanje, neće moći da, ali tu bi trebali, po mene, veoma veliki rezovi. Isto tako, moraju se značajna sredstva uložiti u javno-komunalno preduzeće i tu radimo na njihovom prostornom opremanju, da im nađemo mogućnost da se njihov vozni park smjesti na adekvatan način, jer to nije bilo, da vidimo da osposobimo taj vozni park da može i u zimskom periodu da vrše tu svoju komunalnu djelatnost, čišćenje snijega i leda i mnogo čega drugoga. Moramo se potruditi što više sredstava da ide u toj namjene, što manje da ide u potrošnju. Što se tiče, na današnji dan pogledao sam stanje, oko 60%, blizu 60% budžetskih prihoda je ostvareno već do sada, dok je na rashodnoj strani, znači, ostvareno oko 40%, znači, tih budžetskih prihoda. Ide to nekakvim svojim tokom. Tek poslije 31. juna počinje naplata poreza na nepokretnost, gdje se nadam značajnijem prilivu budžetskih sredstava. Tako, što se tiče održavanja likvidnosti firme, opštine neće doći u pitanje, neće doći mobile, nikako, kao što nije ni do sada došlo ni jednoga dana u pitanju. Mi naše obaveze izmirujemo dan u dan, znači ne čekamo ni jedan dan, ne čekamo čak ni neke rokove koje su zakonske, ako već imamo sredstava, zašto da ne izmirimo i našim privrednim subjektima i onima koji im navrše određene usluge, jer su oni ugroženi sa sveukupnom ovom situacijom. Već kad imamo sredstava, moramo izaći im odmah u susret, izmiriti one obaveze koje su oni kvalitetno odradili. Tako da, što se tiče za ovu fiskalnu godinu, neće biti problema za održavanje tekuće likvidnosti, imaće nekih drugih problema, ali zbog kratkoće vremena ne možemo o tome pričati. Imaćemo svakako prilike o tome da pričamo, i za sami kraj razgovora moramo vas pitati još da li će biti neophodno raditi rebalans budžeta za ovu godinu. Hoće. Morat će. Sve ovo prethodno što sam pričao je pretpostavka i možda je trebalo i već, ali na svoju ruku i u dogovoru sa predsjednikom to smo prolongirali. Plašio sam se da ne budemo morali još jedan rebalans poslije u septembar ili oktobar mjesec vršiti. Mi smo morali rebalans i zbog pomoći koja ne je dala. Govorimo o rebalansu budžeta, ili tako? Ne. Za razliku od drugih opština koje muke muče bez sredstava, nemaju za zarade zaposleni, ni svojim korisnicima, mi imamo sredstava dosta. Problem, nije problem, opština Beograd nam je dala kao pomoć opštini Nikšić 2 miliona evra 27.12. i mi nismo znali tada da će nam oni uplatiti, iako su obećali pomoć narodu Nikšića, građanima Nikšića, da će uplatiti, tako da i nijesmo tu ta sredstva mogli planirati u izdacima. Tako da sama činjenica, a mi smo napravili sporazum i oni su nas tim sporazumom uslovili koliko sredstava za koje namjene trebamo da potrošimo. Na primjer, radi za tekući budžet 1.200.000 evra, a za kapitalni budžet 800.000 evra. Mi tada nijesmo znali da će se to desiti, tako da je budžet maltene bio usvojen, a oni su uplatili kasnije zadnja dva dana tih sredstava. Samo po tom osnovu bi morao da bude rebalans budžeta. Jasno, da. Tako da smo ga odložili za septembar mjesec, da smo ga sad izvršili. Možda zbog sve ove situacije koja će vladati na geopolitičkom, možda bismo morali još jedan sa samim tim. Morat ćemo neke stvari smanjiti u budžetu, malo se limitirati više na taj kapitalni budžet, i pokušati da ta ispeglamo, znači, rebalansom budžeta koji će najvjerojatnije biti u septembru mjesecu, početku septembra mjeseca. Jasno, gospodine Šoškiću, hvala na informacijama, hvala na gostovanju, na vremenu izdvojenom za jutarnji program. Hvala vam još jednom. Hvala i vama što ste pozvali.